U Pirotu se ukida rad COVID ambulante. Tijabarska ambulanta vraća se u normalan režim rada posle praznika. Ova odluka doneta je opsežnom analizom epidemiološke situacije i svih parametara koje prate zdravstvene ustanove, kaže za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Tako da smo mi praktično doneli odluku na osnovu mnogih kriterijuma. Nema hospitalizovani, smanjen broj pregleda, smanjen broj pozitivnih, izlazimo iz sezone respiratornih, ulazimo u sezonu kada će sve manje i manje biti respiratornih infekcija, van sezonski. Prema tome, prilika je da se vraćamo redovnom, normalnom nekom režimu rada u organizacionu u domu zdravlja, da Tijabarska ambulanta ponovo krene posle praznika sa radom redovnim kao i pre 4 godine. Ukida se i mera obaveznog nošenja maske u zdravstvenim ustanovama, kao i zabrana poseta u bolnici. Više nije obavezno nošenje maski u zdravstvenim ustanovama, kako za zaposlene, tako i za pacijente. Ja bih se samo nadovezala da bi bila preporuka za lica koja su teški hronični bolesnici i lica koja imaju akutnu respiratornu, da ipak stave masku, da sebe zaštite, ali to je već preporuka, nije obavezno. Onda su relaksirane i druge mere, ukinuta je zabrana poseta u bolnicama po posebnom kućnom redu, u određene dane, određeno vreme, po 2 posetioca mogu da posete bolesnike u bolnici i da tom prilikom znači eventualno stave maske ukoliko su bolesni. To je sad sve i na osnovu epidemioloških podataka, smanjenog broja pregleda. Svi građani sa respiratornim infekcijama sada se javljaju izabranom lekaru u ambulantama Pazar, Tigar i bolnica. Ambulanta Tijabara do daljeg ne radi zbog molerskih radova, navode iz Doma zdravlja. Podsećamo, pandemija koronavirusa proširila se na Srbiju 6. marta 2020. godine kada je potvrđen i prvi slučaj u Bačkoj Topoli.